Nalazimo se u društvenom preduzeću DES u Beogradu. Preduzeće je osnovano 1949. godine kao privredno preduzeće Saveza gluvih Srbije, pa je sasvim jasna i skraćenica koja znači defektni sluh. Ulogu osnivača je od 1972. godine preuzela Skupština grada Beograda. Danas je DES preduzeće sa sopstvenim poslovnim prostorijama na teritoriji četiri gradske opštine: Voždovac, Čukarica, Palilula i Zvezdara, modernom opremom, odgovarajućim kadrovima, raznovrsnim i fleksibilnim programima, što mu omogućava brzo prilagođavanje kako potrebama tržišta, tako i svakom pojedinačnom kupcu. DES posluje uspešno i u vrhu je srpske privrede. Postignut je kvalitet asortiman i odgovarajuće cene proizvoda i usluga, i to sa strukturom radne snage, gde preko 40% čine invalidna lica. Delatnosti kojima se DES bavi su različitih tehnologija, a razvijale su se zavisno od privrednih kretanja, potreba i uslova tržišta i mogućnosti razvoja pojedinih programa u okviru DES-a. Upoznaćemo vas bliže sa pojedinim tehnologijama i proizvodnim programima preduzeća koji su organizovani i obavljaju se u šest proizvodnih celina, i to Atlantik, konfekcija, galvanizacija, metal, plastika, hidraulika. Proizvodno-prometna organizacija Hidraulik, izrada svih potrebnih adaptera, priključaka, ventila, spojnica, crevovoda i cevovoda za hidrauliku, naši proizvodi i usluge, izrada hidrauličnih crevovoda i cevovoda, adaptera svih oblika za hidrauliku i pneumatiku, izrada priključaka po Ermeto sistemu, izrada svih vrsta ventila za pumpanje damper pneumatika, izrada brzoveznih spojnica, steko sistem sa šnalom, izrada crevovoda za pretakanje tečnih, zrnastih i praškastih materija. Ispisivanje reklama, kućnih brojeva, naziva ulica. Izrada saobraćajnih znakova na film 2 metra sa šeljnama i stubovima.